kako je bilo sa Zdravkom, pa jako zanimljivo, jako, kako bih rekao, dinamično. Znači, vrlo, vrlo velika dinamika. S jedne strane, super, znači, čovjek je stvarno napravio da u klubu, barem koliko sam ja bio, bio sam dugo tamo, nije nikad plaća kasnila. Znači, ono što je obećano vezano za premije, tako je i bilo. Ako je neko trebao za neku edukaciju, školovanje, izlazio je u susret. S te strane, stvarno ok. S druge strane, ono, znaju često planut, pa ne znam, kad skužiš da je loše volje, malo smo ga izbjegavali. Ako on ode u slačionicu, mi odemo u hotel. Ako je on u hotelu, mi odemo u slačionicu. Pa je onda, kad je skužio, rekao, ono, sunce vam vaše, tri točkice, vi mene izbjegavate i tako. Anegdota ima puno i, ono, uglavnom su simpatične. Sad morao bi se sjetiti jednu po jednu. Ja mogu reći možda jednu. Onako, Zdravko je volio procjenjivati ljude. Imali smo jednom momentu, Pjaca je bio mlad igrač, kojeg izuzetno cijenim i kao osobu i kao igrača i kvalitetna je osoba, ali ima nekakav svoj stav, neću reći ego, ali stav, i u principu u to vrijeme nekakve kritike, dobronamjerne kritike, nisu mu uvijek sjele. I sad stvarno se ne sjećam što je bilo, ili krenuo očima, ili odmahnuo rukom, nešto se dogodilo i sad bila je rasprava za stolom, ono, kako ćemo ga kazniti, ne, i sad agresivni dio stožera, odmah u B ekipu ga poslati, nek bude mjesec dana tamo, pa će onda malo razmisliti. Kaže Zdravko, pa dobro, čekaj ljubavi, pa ne možemo tako, bitan je igrač, potencijal, ne možemo ga samo tako maknuti, ono, gledamo njegov razvoj. I sad ja nadobudan još u toj priči, tek u početcima, ja kažem, pa ono, ja poznajem obitelj, poznajem mamu, mama je liječnica u domu zdravlja, tu na Trešnjevci, Šogora sam u bivšeg tada poznao, ja kažem, mogu ja, jer taman sam nešto i bio kod doktorice obiteljske, istekao sam dojam da priča onako kako stvari jesu i priča doma možda nisu jednake, i taman si mislim, pa ono, daću ja mami malo i neku informaciju, možda ga možemo usmjeriti, kažem, nije bio nekakav velik problem. Ja kažem, ono, pa ja poznajem obitelj, mogao bi možda ja malo porazgovarat, samo me pogleda, rekao, ma ti si amater. I nastavio dalje, znači otpilio me u sekundi. Onda poslije si čovjek razmišlja tri puta kad će nešto reći. Evo Joža, mi tu u kondicijskoj pripremi doveli amatera. A mi bi mršavili, eto ti. Čekaj, ja sam tamno majicu, ali ne crno, nego tamno plavo obuku. Reci mi, koliko se zapravo spuštao u slačionicu? Koliko je to ono... Koliko je to bilo često, ajde, pretpostavljam sa Zokijem nešto manje, jer da. Za obiteljskim stolom bi se riješilo. Je. Tu je zapravo Zokija uloga bila velika u to vrijeme, što ipak relacija Zdravko neki drugi trener i relacija Zoki koji trener i brat je drugačija. Desilo se masu puta da se i posvađaju i proturiječe, ali drugi dan idemo dalje kao da ništa nije bilo. Neki drugi trener vjerojatno već poginuo usput. Ne? Tako da je to puno, nama puno značilo za mir u radu samom. Nije se spuštao toliko puno koliko se pričalo. Zatražio je tu i tamo trenera da bi se obratio momčadi, pa je nekad došao na sastanak. Nekad je Zoki objasnio, možda da to nije dobra ideja, nekad ga je pustio da dođe i tako. Ima volju i želju komunicirati s momčadi. Kažem, dečkima to nekad treba, nekad sjedne, nekad ne. Tako da, osobno nemam ništa toliko puno protiv. Nije to bilo nešto pretjerano.